Sahrana Jovanke Broz bit će skromna, ali dostojanstvena, rekao je potpredsjednik organizacionog odbora za sahranu, generalni sekretar vlade Veljko Odalović, i dodao da je još samo ostalo da se donesu odluke o detaljima. Podsjećajući da je vlada Srbije prihvatila zahtjev porodice da udovica predsjednika Jugoslavije Josipa Broza Tita bude sahranjena u kući cveća kao i njen suprug, on je naveo da precizna lokacija još nije utvrđena. Odalović je kazao da se razmatra mogućnost da Jovanka bude sahranjena u istoj prostoriji gdje i Tito ili u susjednoj, dodavši da je verovatnija ova prva varijanta. Pa manje više sve je već tu definisano, dakle sahrana će biti u subotu uz vojne počasti. Mislim da smo blizu toga da odredimo i tačnu lokaciju u kući cveća neposredno do Titovog groba. To je bila želja Jovanke Broz, to je bila želja njene porodice. Narednih dana ćemo još neke detalje same sahrane precizirati, ali u svakom slučaju sama porodica je želela da sahrana bude jako skromna i to će se u potpunosti i ostvariti, dakle bez velike pompe, bez velike gužve, bez velikih troškova, ali u svakom slučaju da sahrana koja dolikuje ženi koja je bila prva dama nekadašnje, dakle, države, koja je živjela u dosta teškim okolnostima posljednje 3 ili 4 decenije, i ovo je najmanje što smo mogli u ovim okolnostima da uradimo. Na pitanje zašto se ne govori o istoj grobnici, on je odgovorio da se na samom Titovom grobu nalazi ogroman venčački kamen koji je iz jednog dela, pa bi njegovo pomeranje i podizanje dovelo i do narušavanja objekta. Potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić izjavio je da će uskoro biti utvrđena tačna lokacija. On je najavio da će na sahrani u ime i ispred vlade Republike Srbije govoriti premijer Ivica Dačić, a da porodica treba da odredi nekog ko će se obratiti u njihovo ime. Dok bi treći govornik mogao biti neko iz Subnora ili njenih prijatelja koji su još živi.